Snimak sa telegrama pokazuje kako su artiljerici južde grupe ruskih snaga na frontu kod Artjomovska uspešno pogodili ukrajinski konvoj koji se kretao ka Svetlodaru. Ovaj napad naneo je značajnu štetu ukrajinskim vojnim vozilima i opremi. Pogođeni konvoj predstavlja važan deo ukrajinskih snaga na istočnom frontu, stvarajući nepovoljnu situaciju za ukrajinsku vojsku u tom području. Ova akcija artiljerije južne grupe ruskih snaga ima značajan uticaj na tok sukoba između Rusije i Ukrajine. Pogodak na ukrajinski konvoj oslabljuje ukrajinsku vojnu sposobnost i destabilizuje njihovu logističku podršku.